Dobroveče, ovo je emisija Prva tema. Ja sam Anđela Šestović. Albance u Crnoj Gori na ovim izborima zastupaju dvije izborne liste. Jedna od njih je lista koju čine Albanska alternativa, Partija Forca, Demokratski savez Albanaca i politički pokreti Perspektiva i Unija za Tuzi. Nosioci su Genci Nimanbegu i Nik Đeljošaj, predsjednik opštine Tuzi, koji je večeras moj gost. Gospodine Đeljošaj, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. U protekle 4 godine Tuzi su postale opština. Da li su sada ispunjena očekivanja stanovnika te opštine? Pa da, evo, albanske partije od početka pluralizma 90. godina su imali taj jedan politički zahtjev da Tuzi budu opština. I nakon toliko godina, 2016. godine, koalicija, parlamentarna koalicija koju smo činili, smo sklopili sporazum sa Demokratskom partijom socijalista i ostalim partnerima da se u ovom mandatu riješi ovo pitanje i sa zadovoljstvom smo konstatovali da je to jedno od velikih naših projekata koje smo riješili u ovom mandatu kao predstavnici albanskog naroda i naravno da na tim izborima prvim koji su ostvareni od Tuzima, bilo je očekivano da i albanske partije i pobjede. Nakon godinu i pol dana na čelu opštine i kako znam malo bliže kako funkcioniše, mogu reći da su ispunjeni ona očekivanja naših građana. Usvojili smo prvi budžet u ovoj godini, tekućoj godini, u iznosu od 4,45 miliona eura. Nešto što nismo imali prije. Imamo zaključno sa 7. mjesecom ostvarenje tog budžeta skoro 60%, što znači ide, realizuje se, puni se po toj dinamici i naravno da smo radili istraživanja, da vidimo kako su građani zadovoljni, ne samo onim koji rukovode opštinu u principu, nego koliko su zadovoljni time što imaju opštinu i preko skoro 80% građana su pokazivali pozitivnost sa tim i uporedo sa tim oko 70% su zadovoljni kako smo rukovodili sa opštinom i to su pokazatelji da su građani zbog koga i postoji i opština zadovoljni sa ovim projektom koji je ostvaren i sigurno da sada mi kao vlast u Tuzima treba da radimo na tome da dokažemo da da se razvija i mislim da smo na pravom putu, realizujući ovaj budžet, da realizujemo i ono što su zahtjeve naših građana. Pokušali smo da budemo što bliži građanima, da svugdje u našoj opštini investiramo, izgradimo infrastrukturu i naravno uz onaj pečat koji imamo mi, jer ja kažem, tu uzimamo jednu fabriku, a to je naša poljoprivreda, gdje smo dali veliki doprinos kao opština kroz subvencioniranje i tu su građani osjetili što znači imati opštinu. Subvencioniranje, pomogli u prodaji proizvoda i naravno, evo, jučer smo donijeli odluku da se svi, svako domaćinstvo, svaka porodica koja ima djecu u osnovnoj školi dobiti opštine besplatne knjige i to su ovo blagodeti, ove stvari koje su ljudi, građani naše opštine osjetili da imaju opštinu. To je bilo najvažnije za nas i ja sam bio uvijek uvjeren da će tako i biti. Evo, ja lično sam ušao, kažem, slučajno u politiku zbog ostvarivanja tog cilja opštine Tuzi i naravno da smo zadovoljni svi u opštini Tuzi sa ostvarenim projektom opštine Tuzi, ali i sa onim kako se u godinu i pol dana rukovodila opština Tuzi. Sad, jedan od vaših glavnih ciljeva vaše izborne liste je ispunjavanje kriterijuma Evropske unije. To ističete negdje i kao jedan glavni cilj. Kako to planirate da postignete? Pa, mi imamo taj cilj, mi zacrtan cilj da izlazimo na izbore sa idejom da želimo da budemo vlast, da budemo dio vlasti i naravno poslije dva velika projekta koje su ostvarene, koje je ostvarila država Crna Gora, nezavisnost i učlanjenje u NATO, sad jedan od najzahtjevnijih, ali i ono što želimo da ostvarimo jer smo imali
od 90. godina Svealbanske partije u programu da Crna Gora bude članica Evropske unije i sa svim našim kapacitetima ljudskim, svim našim ponašanjem u okviru vlasti ćemo dati doprinos da Crna Gora bude članica Evropske unije. A kako? Na koji način? Pa kroz učešće u izvršnoj vlasti, kroz unapređenje, jer od jednog kriterijuma za uključivanje u Evropsku uniju, naravno, Crne Gore je da se poboljša i status i manjina i da manjine pokažu taj ispunjenje tih standarda, da mi radimo na ispunjavanje standarda prema manjima, konkretno prema Albancima u tom procesu u smislu koji su zahtjevi Evropske unije. Mm-hmm. Insistirate na decentralizaciji. U kom smislu? Preuzimanje odgovornosti. Bukvalno u tom smislu kako bismo preuzeli odgovornost, jer u Crnoj Gori opštine nema još uvijek dovoljan nivo decentralizacije u smislu financija, pa možda ako pratimo države regiona i u obrazovanju, u smislu kako mislimo mi da možemo lakše mi na lokalnom nivou neke stvari rješavati nego čekati državni nivo, ne samo zbog toga očuvanja posebnosti kao manjine, nego i zbog svih građana. Jer uvijek mislim da lokalne uprave treba da imaju što više ovlaštenja, što više mogućnosti da nude građanima kako bi ostvarivali svoje prava na lokalnom nivou. To je jedan proces koji promoviše Savjet Evrope kroz svoju kartu za lokalnu samoupravu i u tom procesu vidimo više kao preuzimanje odgovornosti za neka ovlaštenja koja su na državnom nivou. I mislim da bismo bolje radili na lokalnom nivou, ne samo u opštinama gdje žive Albanci, u opštinama, mislim u Crnoj Gori, da bi se neke stvari lakše, bolje, brže za naše građane radili na lokalnom nivou nego što se stiže raditi sa državnog. Vaša partija zalaže se i za vraćanje imovine. Koje imovine i zašto? Pa u vrijeme onog drugog sistema komunističkog, dosta se imovine oduzimalo privatnim vlasnicima kako bi se ostvario neki državni viši interes. Imamo dosta slučajeva kada taj viši interes više ne postoji. I realno je da ti vlasnici kojom je to oduzeto da sada traže da im se vrati. Imamo čisti primjer uvale Valdanos i Maslina Valdanosu koje je bilo planirano za vojno odmaralište. To više nije vojno odmaralište. I realno je da se vrati, da u procesu restitucije ostvari pravo građana na povraćaj te imovine. To su procesi ne samo u Ulciniju, nego procesi su, imamo dosta i u Tuzima, kao imamo dosta problema sa pristupom koji nema toliko veze sa imovinom, ali pristupa nacionalnim parkovima gdje žive Albanci od Skadarskog jezera, Prokletije. To su neke stvari koje mislimo da možemo da poboljšamo život građana ukoliko unapređujemo te akte, zakone koji su aktuelni u Crnoj Gori. Nedavno je prilikom predstavljanja izbornog programa vaše liste gospodin Niman Begu rekao da su Albanci diskriminisani ne samo politički, već i ekonomski i zdravstveno u Crnoj Gori. Šta je doprinijelo takvom jednom statusu kako je on to opisao i na koji način bi to trebalo promijeniti? Pa vidio sam, počet ću od kraja. Ja sam vidio da u medijima nije možda prenijeto kako se mislilo. Znači, u zdravstvenom mi nismo mislili bukvalno na zdravstveni sistem kad naši sunarodnici treba da im se ukaže pomoć, da su na osnovu toga diskriminisani. Tu se mislilo na infrastrukturu. Na infrastrukturu i da u mjestima gdje žive Albanci imamo više tih nekih servisa koji su zdravstveni. I, na primjer, evo, recimo Ulcin, jedan veliki grad u Crnoj Gori, treba skoro najviši svojih zdravstvenih usluga da more da ide u bolnicu u Baru. Kako bi se povećao kapacitet, recimo doma zdravlja u Ulciniju, još uvijek ne postoji, nije porodiljsko, porodilište je bilo napravljeno, ali ne postoji sala za intervencije.
Recimo, tu uvijek ko ostane da, na porođaju u ulici, recimo, ostavlja prostor rizika i ne treba dovesti do toga, nego evo, skoro da više možda i se ne koristi u tom kako je bilo planirano. Diskriminacija u političkom i ekonomskom smislu? Da nastavimo zdravstvo. Naprimjer, imali smo primjer da Tuzi nema hitnu pomoć. Ja sam godinama to tražio, pisao, ali u Golubovcima je bilo. E sada, možda su bili neki drugi elementi odlučujući u tome, ali građani će odmah prepoznati zašto nema u Tuzima. Ali konačno i to ćemo veoma brzo da riješimo. Nakon dogovora i insistiranjem nas kao parlamentarne većine koji smo i mi bili, došli do izmjene zakona i bit će i u Tuzima. A u ekonomskom pratimo razvoj. Recimo, Ulcin je jedna od opština koja ima najviše potencijala za razvoj. Mislim da se nije dovoljno investiralo. Nije se dovoljno planiralo državnim budžetom kako bi se razvila opština Ulcin i u smislu kako bi bila konkurentna kao turistička destinacija. Tako mislim i za opštine Plav, Gusinje i u Tuzima. U Tuzima ove godine imamo malo veći investicioni poduhvat u tom smislu i ono što će biti naš neko osnovno opredjeljenje koje smo zacrtali kao Albanska lista kada budemo dio vlasti je da insistiramo da imamo budžetom svake godine planirane iznose koji će biti u planu kapitalnog budžeta za investiranje u opštinama gdje žive Albanci. Ja sam mišljenja da u ovom nakon ovih izbora, da to treba da bude jedan od naših osnovnih, ključnih zahtjeva, jer mi prepoznajemo da prvi ključni zahtjev naš će biti ekonomski razvoj sredine gdje žive Albanci. Hoće li to spriječiti jedan proces koji se neminovno događa u Crnoj Gori, a to je iseljavanje? Evo, konkretno u ovom slučaju govorimo o iseljavanju Albanaca i sa sjevera Crne Gore, ali i iz ovih južnijih opština. Pa mislim da s jedino ekonomskim razvojem, stvaranjem građana u infrastrukturi, otvaranjem novih radnih mjesta možemo zaustaviti iseljavanje. Ja sam bio juče i prekjuče u posjeti opštine gdje žive Albanci na sjeveru, u Gusinje, Plave, Rožaje. Infrastruktura je u katastrofalnom nivou. Prelijepo mjesto, ambijent i uvijek sa investiranjem u toj infrastrukturu, u završetak puta koji se gradi uz kanjon rijeke Cijene, mislim da se povećavaju ti ekonomski kapaciteti tih opština. Zato sam i pomenuo i prethodno pitanje, naš jedan od osnovnih stvari naše platforme je ekonomski razvoj, jer mislimo da preko ekonomskog razvoja ostvarujemo i ona naša identitetska. Razvoj, da očuvamo naš identitet, da naravno ne zapostavljamo ni kulturu, ni obrazovanje, ni sve, ali mislim da je sve to povezano sa ekonomskim razvojem i to će biti naš neki ključna poruka našim biračima da ćemo raditi u narednih 4 godine. Kako ocjenjujete saradnju sa opozicijom u opštini Tuzi? Demokrate su dio vlasti u Tuzima, znači vlast u Tuzima drže manjinske partije, albanske partije, koje imaju najviše 16 mandata i jedan mandat Demokratske Crne Gore i 4 mandata Bošnjačke stranke. Znači manjine su u toj nekom savezu sa lokalnom odborom demokrata. Saradnja do sada ne samo sa njima, nego na nivou naše koalicije izvrsna. To bi mogli da potvrde svi činioci te koalicije, da nismo imali, bukvalno kaže, niti najmanji nesporazum, jer smo svi bili fokusirani na razvoj, rad i da ono što počini od nule kao opština, da je izgradimo i da bude servis građana. Uspostavili smo bili dobru saradnju i sa onom opozicijom u Tuzima koji je DPS i SD. I naravno da postoji tu prostora za da bude bolja ta saradnja. Iskreno, mi nismo zadovoljni njihovim odnosom prema opštini. Nisu pokazivali niti u jednom procesu interesovanje da daju doprinos. Opoziciju Tuzima, DPS prema opštini Tuzi, nisu dali nikad nikakav doprinos da to bude uspješan projekat. Mi, ako smo došli na vlast iz klupa opozicije,
birali smo kadrove i najstručnije koje smo imali u našoj opštini, ali to su odnosi koji su lokalni i uvijek je bilo pitanje za nas, na primjer, iz Tuzi, da ljudi nisu mogli da razumiju da imate dobru saradnju na državnom nivou, a nikakvu na lokalnom nivou. To su i trenutno i aktualno je isto i sada. Bilo bi dobro da se to promijeni, ali ipak treba dvoje za tu promjenu. Pa evo, to je i moje sljedeće pitanje. Šta očekujete nakon 30. augusta? Kakve koalicije, kako na lokalnom, tako i na državnom nivou? Pa dobro, na lokalnom mi učestvujemo u Gusinju. Tamo su sve albanske partije u jednoj listi i nadam se odličnom rezultatu i sigurno da se nadamo i očekujemo da budemo vlast u Gusinju. Sad u kojim kombinacijama vidjet ćemo na osnovu izbornog rezultata. Na državnom nivou mi smo kao albanske partije trasirali naš put, imamo našu platformu, imamo naše principe i naravno da biramo partnere na osnovu tih principa. Ko može u tim principima, mi smo otvoreni za saradnju, želimo razvoj Crne Gore, želimo da područje gdje žive Albanci ekonomski, da se razvijaju, želimo da očuvamo naš identitet kroz institucije i integraciju što više u institucijama. Mislim da svi ko mogu biti potencijalni naši partneri se mogu prepoznati. Mi smo tu nikad ne možemo reći u politici da biramo danas i da se opredjeljujemo, jer nikad se ne zna kako će neko nastupati i u svojim stavovima i u svojim razmišljanjima, jer to su drugi. Mi znamo da se mi nećemo mijenjati. Imamo naš principijelne stavove od kojih nećemo odstupati. Ja sam imao baš jučer jedan razgovor sa nekim potencijalnim našim biračima i rekao sam 1990. godina, 92. pitati albanske partije za saradnju sa DPS-om je bilo nemoguće pitanje. Svi su bi rekli odmah ne. Ali 97. se desilo. Jer se u DPS-u desilo promjene i došlo je do saradnje. Tako da o prognozama nikad ne volim da pričam, samo kažem za ono što su naši stavovi. Mi od onih principijelnih kojih imamo u svim sferama, kako na nivou države Crne Gore, kako spoljno-političke koje smo imali od 1990. godine, ih nismo mijenjali, nego smo zajedno sa ostalima ih ostvarivali redom. Sad je sljedeća Evropska unija i u tom smislu ko bude na tim principima bio spreman da prihvati, mi smo tu za sto. Jasno. Gospodine Đeljoša, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. A vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Laku noć.